Vlada Srbije je u laboratoriju u čijem su otvaranju, pored premijerke Srbije Ane Brnabić i ambasadorke Kine Chen Bo, prisustvovali i ministar zdravlja Zlatibor Lončar i gradonačelnik Niša Darko Bulatović, uložila oko 3,5 miliona evra, a 500 hiljada evra donirala je kompanija Ziđin. Brnabić je istakla da će otvaranje ove laboratorije omogućiti još veći obuhvat testiranja, što će pomoći da iz ovog talasa epidemije koronavirusa izađemo mnogo otporniji i jači i da se bolje pripremimo za situaciju na jesen. Ona je podsjetila na to da je ova laboratorija, pored one u Beogradu, jedina takve vrste u regionu i da je izgrađena u rekordnom roku, za 3 meseca, zbog čega je, kako je naglasila, zadovoljna i ponosna, izrazivši pritom zahvalnost partnerima iz Kine na pomoći i donaciji opreme. Premijerka iznela podatak da su kapaciteti za testiranje od kada se prvi slučaj koronavirusa pojavio u Srbiji povećani 20 puta i da je do sada obrađeno 650 hiljada uzoraka, navodeći da je tokom jednog dana u julu bilo više testiranih PCR metodom nego u martu. Tu se ne zaustavljamo i nastavljamo sa unapređenjem kapaciteta, što je ključna stvar u borbi protiv ovakvog virusa, rekla je Brnabić, izrazivši uverenje da ćemo iz ovog pika talasa izaći mnogo otporniji i snažniji nego u maju. Prema njenim rečima, važno je da svako preuzme ličnu odgovornost što se tiče discipline, kako bismo bili mnogo jači i spremniji za jesen. Imamo stabilnu situaciju zahvaljujući povećanom obimu testiranja, disciplini i angažovanju zdravstvenih radnika, poručila je premijerka. Chen Bo je čestitala svima na tome što je u tako kratkom roku u Nišu izgrađena jedna potpuno nova laboratorija, poručivši da je to primjer kako se Kina i Srbija zajedno bore protiv COVID-19. Laboratorija je novi rezultat u saradnji Kine i Srbije u oblasti zdravstva i novih tehnologija, naglasila je ona i podsjetila na to da kineske kompanije u Srbiji aktivno učestvuju u borbi protiv virusa, te da se tako bore zajedno sa srpskim prijateljima za ekonomski oporavak. U Niš je stigla kompletna oprema, a završena je i obuka kadra. Laboratorija u Nišu je druga takva u Srbiji, pored Vatrenog oka u Kliničkom centru Srbije u Beogradu.